Miloš Dimić, Sveti Jovan Šangajski i Vladika Nikolaj. Veliki duhovnici bejahu savremenici, obojica su našim krajevima hodali, kao zemaljski angeli i molitvenici, koju podvigu nikad nisu posustali. Ako želite videti život svetitelja, idite u Bitolj da vidite oca Jovana. Vladika Nikolaj je hvalio prijatelja kome velika sila beše Bogom dana. Obojica bejahu u molitvi revnosni, Evanđelja Hristovog blagovestitelji, na našu veru pravoslavnu ponosni, danas su i Jovan i Nikolaj svetitelji. Kad su se njih dvojica uživo susreli, Nikolaj pohvali Jovanovu mantiju, koju otac Jovan odmah rado pokloni Nikolaju, kome suze potekoše iz očiju. Ljubav Božija nema granice ni mere, već je ljudi Božiji na delu projavljuju. Sa obiljem blagodarnosti i vere, carstvo Božije na zemlji objavljuju.